Ima hadis Enes ibn Malika radijallahu ta'ala anhu u kome kaže: bili smo na putu s poslanikom sallallahu alejhi ve selleme u Ramazanu, pa nisu korili postači nepostače, niti nepostači postače. A bili su to sve u prisutu koga? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I došlo je u drugom hadisu, koga bilježi Muslim od Ebu Sejda al-Hudrija, da je rekao: bili smo s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u jednoj vojnoj 16. dan Ramazana, jer to su tada izišli. Kaže, pa je među nama bilo postača i bilo nepostača. Ovi nisu korili ove, a ovi nisu korili ove. Ovi nisu prigovarali ovima, a ovi nisu prigovarali ovima. Pogledajte ashaba i tog zrelog shvatanja i razumijevanja vjere. Izišli na put, jedni postaju, drugi ne postaju. Jedan ide, znači, hoće da se onesvijesti od vreline sunca, da padne s deve, drugi pored njega ide datule i pije zemzem. Ako ima u zemzem oporez. Što mislite da smo mi izišli negdje na put i podijeli se dvije grupe? Ti bi rekao, oni anamo. Oni drugi tamo. A tako, nemoj među njih. A kod ashaba je to bilo jasno. Ko želi da posti, može postiti. Ko želi da uzme za olakšicu, ima pravo da uzme za olakšicu. I završena priča. I u toj mjeri je razilaženje između prvih generacija i potonjih generacija. Gdje su ljudi došli u potonjim generacijama, napravili od razilaženja, možda ne bih pogriješio, kaže možda, kad bi rekao vjere različite. Od razilaženja fikski naprave drugi millet. Pa razišli se naši imami, naši velikani se razišli. Šta je problem? Raziđu se ljudi. Ništa. Je li dozvoljeno muslimanu iz jednog mezheba da oženi ženu iz drugog mezheba? Kažu, pa ne bi moglo. Pa bi moglo. U tom mezhebu se raspravlja. Bi li moglo ili ne bi moglo? Bili. Pa kažu, bi moglo bi. Dobro, kako moglo? Pa kaže, analogno, kitabiki. Kako ti je dozvoljeno da oženiš kitabiku, bilo bi dozvoljeno da oženiš i... Nije to. To nema veze sa praksom, ni ashaba, ni tabina, ni to uzvišeni Allah traži u svojih robova. To je pretjerivanje u svakom pogledu. Salasmina sahabima poslanika sa osam.